retko trema i retko imam ovoliko emocije koliko ih imam sada. Jer sam počeo upravo preko puta ovde u ovoj laboratoriji koja je na samom ćošku. Prve svoje korake i prve svoje greške, eksperimentalne i uspehe. A u ovoj biblioteci sam iskopirao svoj prvi naučni rad. Tako da je to vrlo mnogo se toga ovde uglavnom lepog desilo, da ne pominjem kad zanemoćamo negde oko 5-6 popodne u sred eksperimenata, tu smo Nena i ja prelazili na kajmak, čvarki i šta god je Nena donela od kuće, obično za okrepljenje. Tako da je bilo jako mnogo interesantnih scena, uključujući onu gde smo pokušavali da dobijemo neki citotoksični odgovor i gledali smo ispod mikroskopa, ja i moj kum Stanko, Stanislav Vukmanović, koji isto tako jako lepu karijeru napravio. I onda smo navijali i vikali smo ćelijama umri da bismo dobili taj efekat koji smo želeli. Danas sam sklopio predavanje koje je, nažalost, izuzev naslova kompletno na engleskim slajdovima. Ja se obično potrudim da to malo prebacim na srpski, međutim, ovaj put stvarno nisam imao vremena da to uradim. A tema je relativno interesantna. Dosta tih rezultata su preliminarni, odnosno nisu publikovani, odnosno upravo vam donosimo ono o čemu trenutno razmišljamo i na stadijumu u kome je trenutno. A radi se, deo je, negde oko polovina je publikovana otprilike, radi se o međusadejstvu metabolizma i starenja, koji je, metabolizam je naravno jedan od ključnih čvorova kojima se starenje može manipulisati, ali pritom je imunski odgovor u svemu tome i način na koji virusi manipulišu, odnosno mogu uticati na to na malo manje predvidljiv način, isto tako tema onoga o čemu ćemo pričati. Prvo da pomenem ljude koji su ovo eksperimentalno uradili. Većina rezultata koje ću vam prikazati danas su uradili dva studenta u laboratoriji, Emily Goldberg, koja je trenutno prešla da radi svoje postdoktorsko usavršavanje na Yale, i Niko Contreras, koji je trenutno u laboratoriji. Pomagali su im razni drugi članovi laboratorije. Ovo su ljudi koji su bili u laboratoriji pa su otišli ili koji su doprineli ovome o čemu ćemo pričati. Znači, prvo da se malo pozabavimo samim starenjem. Ovde vidite krive preživljavanja tokom vekova i godina u ljudskom rodu, odnosno u ljudskoj vrsti. Vrlo dugo, od najstarijih vremena pa do ranog 19. veka, ovo je bila kriva preživljavanja. Znači, ovo vam je procenat preživelih izražen prema godinama koje su ti ljudi doživeli. Vidite da je negde otprilike srednja dužina života bila negde oko 30-33 godine tokom većine ovog perioda. Naravno, tu je bilo ranijih smrti, kao što je bilo izuzetno dugoživećih ljudi, kao što je to slučaj i dan danas, ali Gompretsova kriva, koja u stvari ovo pokazuje kod populacije, je sa vremenom počela sve više i više da liči na nešto što je se približava pravougaoniku od ove direktno opadajuće linije. I možete vidjeti da su određeni faktori dramatično doveli do povećanja dužine života kod ljudi. Prvi pomak se desio sa uvođenjem sanitarne kontrole antiseptika i poboljšanim kulturom stanovanja. Nakon toga su tu bile mere higijene i imunizacija. Nakon toga je tu došlo do pojave antibiotika, do proboja u medicinskim naukama i zdravstvenoj zaštiti, poboljšanom zdravstvenom obrazovanju i ishrani. Ono gde se sada nalazimo, to je negde ovde, tu smo sada otprilike negde, to su bile neke 70. 80. pa sad prema 90. i dalje, da dolazi do najnovijih medicinskih
otkrića koje su dalje pomerile ovu krivu. Ono što se, što nije, nažalost, kompletno pratilo taj porast dužine života, je kvalitet života kod starijih osoba. Odnosno, ne kod svih, naravno, ali kod značajnog broja te populacije, dolazi do nagomilavanja hroničnih oboljenja. Do tog nivoa da se multiple hronične bolesti vrlo često nalaze kod iste osobe po odmakli godina. Pored toga, starenje je jedan od glavnih faktora rizika za te osnovne hronične bolesti koje nalazimo kod ljudi. I ovdje možete vidjeti na različitim populacijama, ovo je u Engleskoj, ovo je u Evropi, ovo je u celom Ujedinjenom kraljevstvu, za učestalost kardiovaskularnih bolesti vidite kako raste sa starenjem kod muškaraca i žena, demencija u evropskoj populaciji isto tako, stepen i učestalost raka također. I to je dovelo do, kod gerontologa, do teorije i hipoteze da osnovni mehanizmi starenja vrlo verovatno mogu stajati u osnovi većine ovih hroničnih bolesti. Na nekom fundamentalnom nivou to su procesi oštećenja ćelija, adaptacija na stres, epigenetske promjene, zapaljenske promjene koje u starenju tipično poprimaju oblik hroničnog zapaljenja niskog nivoa, ali koje je prisutno i koje pogoršava većinu hroničnih stanja, problemi sa održavanjem proteina, odnosno proteostaza, poremećaj metabolizma, poremećaj ćelija zametne loze i ćelija koje regenerišu tkiva. I sve to se vraća na ovaj koncept koji se u engleskom obeležava ovom rečju health span, odnosno kvalitetom života. Znači, ideja bi bila, ako smo uspjeli već da produžimo dužinu života, sljedeći cilj bi bio da ta dužina života bude ispunjena kvalitetnim vremenom, da osoba ne pati od velikog broja hroničnih bolesti i da se do toga, znači glavno zlatno runo i cilj i ideja savremene gerontologije je da se toliko produži kvalitet života da dostigne dužinu života, tako da je u najgorem slučaju samo posljednjih nekoliko godina ispunjeno eventualno opadanjem funkcije organizma i hroničnim bolestima. Primjer, imate ovdje dve osobe identičnog godina sa sličnim simptomima medicinskim, ali potpuno različitim fenotipom. Kako možemo što više ljudi koji su na ovom stadijumu dovesti do ovog stadijuma ili preventivno delovati da učestalost ovakvog ishoda prevedemo u nekoga ko aktivno živi i uspešno živi. Pored toga, sa čisto medicinske strane, gledajući terapeutske intervencije, trenutno je princip da lečimo bolesti jednu po jednu. Znači, pokušavamo da smanjimo, detektujemo rano rak, da ga izlečimo na ovaj ili onaj način, isto tako sa neurodegenerativnim bolestima, također sa metaboličkim bolestima, pogotovo tip 2 dijabetes, kardiovaskularne bolesti itd. Ideja sa strane biologije starenja bi bila da, ukoliko je ova hipoteza zaista tačna, da starenje, odnosno bazični procesi starenja, leže u osnovi velikog broja ili u najmanjem ruku pogoršavaju hronične bolesti, da onda delovanjem na osnove procesa starenja možemo uticati istovremeno na veliki broj oboljenja koji se javljaju kao posljedica toga. Osnovno pitanje ostaje zbog čega mi starimo. Šta se dešava u starenju, do kojih promjena zaista dolazi? I mada teorija starenja i dalje ima negde preko 40, skoro 50 trenutno, što vam odmah govori da je većina njih pogrešna, one koje imaju najviše eksperimentalnih dokaza i eksperimentalne potpore se sve zasnivaju na tome da
metabolički procesi zaista se ukrštaju sa osnovom starenja na najbazičnijem nivou. To znamo na osnovu intervencija koje manipulišu unos hranjivih materija, unos kalorija i koje manipulišu samim tim i dužinu i kvalitet starenja. Molekularno gledano, sve te intervencije se na kraju sustižu na nivou signalinga preko insulin growth faktora i njegovih receptora i koje kontrolišu deobu i stepen metabolizma ćelije. Znači, nokauti, komponenti ovog signaling puta, svi dovode bez izuzetka do produženja života životinje u kojoj je nokaut izveden. Bilo da se radi o nižim modelima tipa C. elegans i drozofile, bilo da se radi, pa sve do miševa i dalje. Znači, ovi principi su važeći za veoma evolutivno udaljene vrste i naravno glavno pitanje je šta se dešava u ljudi i dokle se to kod ljudi može videti i manipulisati. Znači, značaj svega ovoga je da su dugoživeći crvi, muve, miševi i tako dalje, su istovremeno otporni na vrste stresa. Ta otpornost na stres može biti zaista razlog njihovog uspešnog starenja i takođe i do odlaganja svih ovih bolesti koje su vezane za starenje. I ukoliko ljudi zaista reaguju na to na sličan način, onda imamo ključ manipulacije veoma fundamentalnih procesa koji su od izuzetnog značaja za zdravlje ljudi. Znači, cela ideja je bila ova, da jedino što ćemo promeniti to je krštenica ovde i dokle da ova osoba isto izgleda sa 114 godina kao što je izgledala sa 70 godina i funkcioniše slično. Tačne brojke možemo diskutovati naknadno, to je sve pitanje kako je to ekstrapolirano. Ekstrapolirano je naravno od miševa i ostalih vrsti koji dobijaju takvo produženje života od njih. Da se sada malo vratimo na te glavne manipulacije kojima se produžava život, dužina života. Ono što je nas zanimalo u mojoj laboratoriji, to je ukoliko se manipuliše dužina života glavnim intervencijama koje su u upotrebi trenutno, kakav je uticaj na imunski sistem? Imunski sistem, kao što znate, troši jako mnogo energije, pogotovo u fazi kada odgovara na infekciju i zbog toga je bilo veoma važno da pregledamo i taj aspekt kvaliteta života. Znači, ako priđemo pristupu manipulisanja metabolizma, unosa kalorije i tako dalje kod ljudi, kakvi će biti potencijalne posledice po imunski sistem. Ono što znamo iz literature što se tiče imunskog statusa kod životinja podvrgnutim kalorijskoj restrikciji, kalorijska restrikcija je kod većine životinja negde oko trećina kalorija se izbacuje, pri čemu se sve ostale hranljive materije nadograđuju i nadopunjuju do 100%. Znači, jedino čega što se izuzima iz ishrane je broj kalorija. Pokazano je da kod miševa i kod majmuna dolazi do porasta naivnih te limfocita i CD4 i CD8, koje su ćelije koje odgovaraju na nove infekcije. Osnovni problem u starenju je upravo gubitak tih naivnih ćelija, zato što se one ne proizvode ni izdaleka u potrebnom obimu, i to veoma rano posle rođenja, već do puberteta, timus smanjuje svoju produkciju za oko 10 puta, a smatra se da negde oko 40. između 40. i 50. godine dolazi do još jednog desetostrukog pada proizvodnje iz timusa, tako da stari timus proizvodi negde otprilike oko 1% te limfocita koje je proizvodio mladi timus. I upravo zbog toga, pošto su ove naivne ćelije neophodne za odbranu protiv novih infekcija, upravo nove infekcije koje susretnemo u nekoj poodmakloj dobi dovode do ozbiljnih problema što se tiče zdravlja jedinke.
Dakle, broj, odnosno procenat ovih ćelija raste pod kalorijskom restrikcijom. Kalorijska restrikcija takođe dovodi do limfopenije, barem u krvi, odnosno do smanjenja količine, odnosno broja limfocita u krvi. A pritom ti limfociti, kad ih izolujete i uradite in vitro eksperimente stimulacije, bolje odgovaraju nego stari limfociti koji nisu na kalorijskoj restrikciji. Tako da tu sad imamo jednu mešavinu podataka koja nije sasvim funkcionalno razjašnjena, nije sasvim jasno kako i zašto se to dešava, da li je to neto poboljšanje, da li je to neto pogoršanje, da li smo zaista imunski osposobljeni pod kalorijskom restrikcijom da odgovorimo na infekciju dobro. I o tome će neke prva tri dela današnjih predavanja govoriti. Kalorijska restrikcija se smatra da takođe deluje preko metaboličkih puteva i signalnih puteva koji se završavaju na TOR kinazi, odnosno na mTOR kompleksu 1 koji direktno određuje da li će ćelija krenuti u intenzivnu translaciju i pripremu za ćelijsku deobu ili će ostati u G0 stadijumu i neće se podeliti. To naravno zavisi takođe i od dostupnosti glukoze, aminokiselina i ostalih važnih molekula za sintezu, tako da kad njih nema, TOR kinaza biva blokirana. Ono što je takođe interesantno za drugi i treći deo priče je da TOR kinaza može direktno i vrlo specifično biti inhibirana rapamicinom koji selektivno deluje baš na TOR kompleks, mTOR kompleks 1. Pitanje je naravno kako blokada ovih metaboličkih puteva utiče na homeostazu i funkciju imunskog sistema. Ono čime smo, što smo prvo želeli da istražimo, i to su Nikovi eksperimenti, je ovaj fenomen limfopenije koji se javlja pod kalorijskom restrikcijom. Vrlo brzo nakon uvođenja kalorijske restrikcije, a kalorijska restrikcija se pogotovo kod miševa postepeno uvodi, znači za 10% se smanjuje svake nedelje unos kalorija, dok se ne dostigne taj stepen od 33% otprilike. Vrlo brzo dolazi do te limfopenije i to je pokazano i kod miševa i kod ljudi. Naš je model ovde bio, su bili B6 miševi nekog srednjeg doba, odnosno definitivno odrasli, onako malo zreliji, kojima smo dali tu kalorijsku restrikciju tokom 2 meseca, znači tokom 3 nedelje je uvođena i još 5-6 nedelja je produžena. Nakon toga životinje su bile ponovo nahranjene standardnom dijetom, znači vraćene su kalorije na 100%. I gledali smo u tom procesu šta se dešava sa osnovnim populacijama limfocita. I ne samo limfocita, nego uopšte bele krvne loze. Radili smo longitudinalno merenje procenata i broja B limfocita, T limfocita, makrofaga, NK ćelija itd. Ovo je situacija kod ljudi. Možete vidjeti da kad stavite jednu grupu na kalorijsku restrikciju, a druga koja je označena sa WD, to je takozvana zapadna dijeta, da se smanjuje masa relativno brzo, da je težina definitivno niža. Body mass index takođe, kao što biste i očekivali pod jednom relativno oštrom dijetom. A ono što je interesantno, to je da bela krvna zrnca su negde kod žena na svega 50% u krvi u odnosu na kontrole. Kod muškaraca nešto malo manje. I to je bio fenomen koji je nas zanimao, koji je mehanizam te leukopenije, da li dolazi do umiranja tih ćelija, da li dolazi do njihove redistribucije. I pogotovo ukoliko se životinja nahrani, šta se tada dešava? Mi smo relativno brzo videli, a to se znalo iz literature, da dolazi do relativno brzog vraćanja svih tih limfocita i leukocita nazad na normalu. Tako da je pitanje bilo da li je tu sada ponovo probuđena produkcija tih limfocita u primarnim limfoidnim organima ili su mehanizmi neki drugi.
Ovako izgleda kretanje težine kod grupe miševa koja je stavljena na kalorijsku restrikciju. To je ova linija ovde. Vidite da kako protiču dani, znači do nekog 90. dana, ovde je bilo malo duži bio eksperiment, do 105. dana su čak ovaj miševi išli. Ja mislim da je ovde niko malo nešto bio pomešao, pa im je malo vratio malo više hrane. Ali uglavnom vidite da u momentu kad je došlo do ponovnog hranjenja, da se težina skoro momentalno vraća nazad. To verovatno svako ko je pokušao bilo kakvu dijetu može da potvrdi odmah da čim se vratite na ono što ste jeli ranije, da je sve puj pike ne važi i da ste se vratili gde ste bili. Šta se dešava sa limfoidnim organima? Evo vidite veličinu slezine, do koje mere slezina kod kalorijske restrikcije fizički očigledno smanjena, celularnost takođe. I ovi histogrami ovde sada prikazuje, mislim, rezolucija relativno loša, ne znam da li išta možete da vidite nazad, pošto ja ne vidim odavde, ali sve ću da vam ispričam šta se dešava. B limfociti u slezini, apsolutni broj, opada za više od 50%. Takođe opada broj i NK ćelija i T limfocita. U krvi se vidi isti takav efekat za B limfocite, za T limfocite nije bio značajan ovde. Kod limfnih čvorova još više izrađen, u limfnim čvorovima te limfociti dominiraju i vidite koliki je to pad. To je sve urađeno i ponovljeno u nekoliko eksperimenata. Jedini organ gde vidite porast u stvari je kosna srž. Vidite da u kosnoj srži ima mnogo više i B i T limfocita. Ovo je znači rađeno samo u jednom femuru, tako da pretpostavljamo, pošto smo to posle potvrđivali i na drugim kostima, da je to situacija za ceo organizam. Znači svuda opada osim u kosnoj srži. Ako gledate šta se dešava u timusu, ovo je logaritamska skala, ovde vidite po veličini organa takođe koliko je normalna ishrana važna za veličinu timusa, takođe i za broj ćelija. Najdramatičnije se to vidi naravno na duplo pozitivnim ćelijama po broju, ali takođe su sve ostale populacije pogođene, pa čak i podpopulacije double negative ćelija koje nose prekursore su isto tako pogođene ovim procesom. Ako pogledate šta se dešava sa kad se životinje vrate na normalnu ishranu, broj raste veoma brzo i čak prevazilazi ono što su kontrole imale. Zašto i kako još uvek ne znamo sasvim, ali ono što znamo to je da je broj proliferujućih ćelija koji je izražen ovde preko nuklearni antigen KIS-67 koji je povezan sa G1 fazom isto tako povišen u ovih životinja. Da li je tu došlo do homeostatske proliferacije, zašto ove ćelije proliferišu, to još uvek ne znamo. Ono što znamo to je da se slezina po celularnosti vraća nazad za sve populacije, čak isto tako ide gore. Krv se uravnotežuje relativno brzo na nivou gde je bila. Limfni čvor, ovo je sada 2 meseca nakon hranjenja, znači to se onako smo malo pustili više vremena da se to sve uravnoteži. Sve izgleda kao da smo se vratili kompletno na normalu. I takođe se sve to isto tako dešava i u timusu. Vidite da su se sve populacije vratile nazad, uključujući i podpopulacije duplo negativnih ćelija. To je nešto malo više ponovo nego što su bile kontrole. I vidite očigledno da je veličina organa dostigla prethodni nivo. Ono što je interesantno to je da se ovaj rebound isto tako viđa i kod timektomisanih životinja. Što znači da timus ne može biti razlog ovog rebounda, odnosno povratka ovih ćelija nazad. Znači i kod životinja koje nemaju timus, vidite da su se B limfociti vratili u kosnoj srži, u limfnom čvoru. Znači ovo je sada kalorijska restrikcija grupa, one su prevazišli, znači B limfocita ima više u cervikalnom limfnom čvoru u ovom slučaju i inguinalnom, brahijalnom inguinalnom je rađeno zajedno. Te limfociti su se takođe sasvim lepo vratili. Znači,
zaključi svega ovoga je da su da kalorijska restrikcija koja dovodi do jedne prolazne limfopenije koja se može momentalno vratiti vraćanjem kalorija. Ta brzina vraćanja svih populacija bele loze i činjenica da smo taj rebound za te limfocite videli i kod timektomisanih životinja sugerišu da ta limfopenija najverovatnije posledica redistribucije ćelija, najverovatnije u kosnu srž koja je jedini organ koji raste po svojoj celularnosti i da to predstavlja remobilizaciju iz pulova u koje su se ćelije. Ovo sam vam pomenuo u jednom momentu da inhibicija TOR kinaze sama za sebe, znači bez kalorijske restrikcije, ako se kinaza inhibira rapamicinom, može da produži dužinu života kod miševa. I to čak i kad se da miševima u poslednjoj trećini života. To dolazi do produženja životnog veka za nekih 14% kod mužjaka, nekih 10% kod ženki. I takođe je u istom broju Nature u kome je ovo objavljeno, takođe je objavljeno da ta niža doza rapamicina, pošto se rapamicin koristi i u terapiji prihvatanja transplantata, odnosno sprečavanja odbacivanja transplantata organa, takođe dovodi do poboljšanja imunske memorije. Što je bilo relativno iznenađujuće, pošto je poznato da je rapamicin jedan od mehanizama kako deluje kod transplantata, je supresija imunskog odgovora. TOR kinaza integriše ćelijski odgovor na signale faktora rasta. Znači, CD28 je tu u igri kod te limfocita, pored insulina, insulin growth faktora i growth hormona i hranljivih materija koje su neophodne za biosintezu, znači uglavnom aminokiselina i glukoze. I da je prisustvo svih tih signala neophodno da bi ćelija ušla u ćelijski ciklus. Ono što je nas zanimalo, to je kako kalorijska restrikcija i rapamicin kao posebni načini manipulacije dugovečnosti utiču na imunski odgovor i pogotovo na te ćelijski imunski odgovor i kako na odbranu od infekcije. Ono što se zna iz literature, to je da kada životinje pod kalorijskom infekcijom, pod kalorijskom restrikcijom izložite infekciji, da je za razliku od svih onih poboljšanja koje vidimo in vitro i na nivou homeostaze, životinje sada umiru više u tim grupama i da se in vivo vidi u stvari opadanje citotoksične funkcije i smanjene proliferacije. Odnosno, ta proliferacija je bolja, kao što sam rekao, in vitro, ali je mortalitet, odnosno smrtnost od virusa influence gora. Zašto to je to bio slučaj, nije bilo jasno dok mi nismo uradili ove eksperimente. Da se ukratko podsjetimo kako te limfociti dobijaju svoje signale za rast. Signali za rast kod te limfocita svi prolaze kroz antigenski receptor, odnosno kroz te ćelijski receptor. I to je osnovni uslov za stimulaciju te limfocita. Međutim, da bi došlo zaista do proliferacije te limfocita, neophodni su i drugi signali. Odnosno, ako se samo prenese signal kroz te ćelijski receptor, te ćelija ostaje paralizowana. Neophodni su signali kroz CD28 i interleukinske receptore, jer oni upravo šalju signale u TOR kinazu preko PI3 kinaze i AKT kinaze, što su naravno univerzalni putevi za rast ćelije, jedino što su kod te limfocita vezani za druge membranske receptore. I to dovodi do naravno translacije proteina kod te limfocita. Dosta je interesantno što je kod te limfocita specifično ovaj čvor takođe vezan i za migraciju limfocita, odnosno vezan je za ekspresiju onih molekula koji će dalje reći te limfocitima gde da putuju nakon aktivacije, uglavnom na mesto same infekcije da bi mogli da se obračunaju sa infekcijom. Na nivou ćelije šta se dešava tokom te aktivacije? Te limfociti u svom u stanju mirovanja koriste oksidativnu fosforilaciju
i ne treba im mnogo energije za održavanje života. Potreban im je signal od interleukina 7 koji im trofički održava život i visoke nivoe antiapoptotskih molekula kao što su BCL2. A nakon aktivacije ovo dolazi do drastične promene metabolizma. Ćelijama je potreban momentalan brz izvor energije. Nemaju vremena da koriste vrlo efikasan proces oksidativne fosforilacije, nego se opredeljuju za relativno neefikasan, ali momentalan način pristup energiji preko glikolize. To dolazi sada do anaboličkog odgovora i do maksimalnih, znači ćelije imaju maksimalan zahtev za energijom, zato što se u tom periodu jedan limfocit deli do nivoa da će imati između 100.000 i milion identičnih ćelija samom sebi, da bi sustigao infekciju, da bi mogao da postigne svoju optimalnu funkciju, da u trci sa bakterijama i virusima koji se takođe užasno brzo i još brže od ovoga replikuju. Nakon eliminacije infekcije, pod uslovom da je u pitanju akutna infekcija, naravno, ovaj se metabolizam vraća nazad na oksidativnu fosforilaciju. Većina ovih efektornih ćelija koje su nastale ovde od naivnih ćelija će umreti zato što nisu potrebne više organizmu, neophodno je da se uspostavi ponovo homeostaza, ali će neki od njih živeti praktično skoro večno u obliku memorijskih ćelija. Memorijske ćelije zaista poprimaju karakteristike ćelija matične, odnosno zametne loze, jer su obdarene izuzetno dugim životom i u eksperimentima gde je njihov poluživot meren, pokazano je da one zaista čak mogu i da nadžive sam organizam, odnosno da im je recimo u slučaju odgovora na poks viruse ili vakcinacijom virusa velikih boginja, na primjer, da je njihov poluživot oko 90 godina. I pritom se vraćaju na oksidativnu fosforilaciju, kao što sam rekao. U ovom procesu odgovora na infekciju, te limfociti koji se nalaze ovde u naivnom stanju će susreti svoj antigen nakon što je taj antigen bio presretnut od dendritičnih ćelija. Dendritične ćelije su one ćelije koje patroliraju ispod naše kože i ispod svih mukoznih membrana, znači svuda gde infekcija može da nastane, odnosno da uđe u organizam, tu se nalaze dendritične ćelije da presretnu infekciju i da fagocitozom ponesu delove tog materijala i da ih prezentuju te limfocitima. Znači, te limfociti će se vrlo robusno podeliti, imaće jako mnogo efektornih ćelija na vrhuncu odgovora. Sve ove efektorne ćelije su jako dobro naoružane u raznoraznim molekulima koje direktno deluju na viruse i bakterije i ostale mikroorganizme koji su nas napali. Kod starog organizma dolazi prvo do opadanja ovih naivnih ćelija, što sam vam već pomenuo, usled nestvaranja u timusu, a i sve ostale komponente reakcije su smanjene. Dendritične ćelije ne skupljaju svoj antigen na način na koji treba, da li je to poremećaj fagocitoze ili poremećaj unošenja same infektivne čestice, još uvek nije sasvim jasno, ali uglavnom na kraju kao poremećaj efektorne imunosti, vi vidite da imate mnogo manje efektora, bilo da su to CD4 ili CD8 ili B limfociti. Ti efektori nose mnogo manje molekula koje su antimikrobni po svom svojstvu. Znači, ako gledate količinu po samoj ćeliji, svi ti proteini su smanjeni po svojoj ekspresiji i recimo kod CD8 limfocita dolazi do smanjenja svih citotoksičnih molekula i manje tih ćelije je u stanju da zaista vrši svoju funkciju kao što treba. Ako je to zaista tako, ako te limfocitima treba jako mnogo energije, a vi smanjite dotok energije kalorijskom restrikcijom ili manipulacijom putem rapamicina, bilo bi logično da efektorna imunost bude zaista oštećena. Mi smo prvo počeli sa virusom koji je korišćen u tom istom Nature radu koji je pokazao da dolazi do poboljšanja imunske memorije kod kratkotrajne terapije rapamicinom. Autori su tu pokazali da u krvi ne dolazi do poremećaja funkcionalne imunosti. Međutim,
nisu, tu su se zaustavili i nisu se dalje bavili sa akutnim imunskim odgovorom. Sve ostalo je bilo usmereno na poboljšanje imunske memorije. I zaista, kad uzmete virus limfoidnog horiomeningitisa koji smo mi koristili ovde, u krvi ne vidite razlike u broju antigen specifičnih ćelija na vrhuncu imunskog odgovora, koje je negde otprilike 7. do 8. dana nakon infekcije. Međutim, u slezini, kad pogledate dalje, imate prilično drastičan pad, i to u broju antigen specifičnih ćelija i u broju ćelija koje prave interferon gama, koji je neophodan za odbranu od ovog virusa. A takođe, ako gledate koliko jedna ćelija pravi različitih molekula koji su upereni protiv virusa, što je jako dobar korelat in vivo odbrane protiv mikroorganizma, što je pokazano ovde, ove beli delovi ovih histograma su polifunkcionalne ćelije, odnosno one koje prave više tih molekula. One su drastično smanjene ponovo u slezinama kod životinja koje su tretirane rapamicinom. Znači, to je bio jedan virus, nas je naravno zanimalo da li to može da se uopšti. Koristili smo posle toga bakteriju Listerium monocytogenes, koja je intracelularna bakterija, takođe zahteva CD8 citotoksičnu imunost da biste se odbranili od nje. Prilično je nezgodna kod starenja, takođe kod starih osoba izaziva veoma ozbiljne posledice. I vidite da je titar tih bakterija, odnosno broj njihovih kolonija, značajno povišen kod grupe koja je tretirana rapamicinom i u slezini i u jetri. Takođe je u broj ćelija koji su specifični za ovu bakteriju smanjen u slezini, a i ubijanje ćelija koje su zaražene bakterijom je takođe smanjeno. I to pod dva različita eksperimentalna protokola. Na kraju smo koristili virus zapadnog Nila, treći virus koji se razlikuje od svih ovih drugih mikroorganizama, koji je prilično letalan za starije miševe, ubija tako što izaziva encefalitis. Možete videti ovde da kad smo koristili kod odraslih životinja ovaj virus, da je kod životinja koje su tretirane rapamicinom smrtnost bila značajno povećana. Takođe je i titar virusa u mozgu bio oko dva reda veličine iznad onoga koji je bio u kontrolnih životinja. Tako da, pored toga smo pokazali da i makrofagi ne funkcionišu baš kao što treba u prisustvu rapamicina, tako da na osnovu svega ovoga možemo zaista doći do zaključka da rapamicin i kod odraslih životinja, ovo je sve bilo uređeno na odraslim životinjama, ovaj deo eksperimenata, zaista dovodi do povećane imunske osetljivosti, do nemogućnosti da se izborite sa infekcijom zbog poremeća imunosti na različitim nivoima, najviše na stvaranju efektorne imunosti. Nakon toga smo želeli da uporedimo rapamicin i kalorijsku restrikciju, i to kod starijih životinja. I to smo radili po ovom protokolu. Koristili smo odrasle životinje kao kontrole, stare životinje bez tretmana i stare životinje koje su bile ili na kalorijskoj restrikciji ili su dobijali rapamicin tokom ovog perioda od nekih skoro 2 meseca. I merili smo primarni odgovor na, odnosno 2 meseca smo pratili, ovo je bio period tretmana rapamicinom, je bio relativno akutan, kao što su i predložili autori rada koji su sugerisali da to treba da se koristi u cilju poboljšanja imunske memorije, znači za neke protokole vakcinacije. Rezultati su bili prilično jasni, znači rapamicin i kalorijska restrikcija nisu uspeli da vrate nazad produkciju te limfocita u timusu, bez obzira što je celularnost timusa bila nešto veća. Vidite da je ovo je surogatna mera aktivnosti timusa, rekombinantni kružići koji govore o tome koliko ćelija skoro izašla iz timusa. A onda smo gledali direktno broj prekursora koji su specifični, recimo, za virus zapadnog Nila, sve pre imunizacije. Znači, to nam govori koliko je naivnih te limfocita napravljeno u tom periodu i da li se oni razlikuju između starih miševa na kalorijskoj restrikciji, starih miševa na rapamicinu. To je sve izgledalo relativno ujednačeno, nije izgledalo da smo nešto poboljšali ili pogoršali mnogo
ni sa jednom od ove dve infekcije. Znači, ni jedan od tretmana nije imao zaista neki ozbiljan efekat na periferne naivne te limfocite u limfnim čvorovima. Kao što sam vam pokazao ranije, u krvi dolazi do limfopenije. Ovde je za ove prekursore situacija bila nešto drugačija. Ali kada smo merili direktan odgovor na listeriju ponovo, videli smo da se efektorna imunost koja se meri sa fenotipom koji se zove SLEC, odnosno to su kratko živeće efektorne ćelije koje su upravo one koje su vam neophodne da zadržite infekciju momentalno, upravo je tih ćelija bilo mnogo manje kod tretmana rapamicinom i kod starih i kod odraslih životinja. A memorijski prekursori jesu išli gore, kao što je rad u Nature-u sugerisao, barem u ovoj akutnoj fazi. Ono što je bio poseban problem, to je da je preživljavanje kod infekcije virusom zapadnog Nila bilo niže u obe grupe. U grupi sa kalorijskom restrikcijom bilo značajno niže. Jedan od osnovnih problema je što vam ovde već umire negde oko 2/3 životinja, tako da nismo imali dovoljan opseg u kome smo mogli da merimo, ovo jednostavno nije bilo dovoljno osetljivo na negativan efekat rapamicina. Pokazali smo nakon toga da ne samo kod starih životinja, nego i kod odraslih dolazi do ovih problema i slično kao što sam vam pokazao i u drugom delu predavanja. Znači, iz ovoga možemo da zaključimo da je i niska doza rapamicina i kalorijska restrikcija oba tretmana sprečavaju efektornu diferencijaciju CD8 limfocita i da oni verovatno ne smetaju stvaranju memorije. Mi nismo videli da nešto mnogo ni poboljšavaju dugotrajnu memoriju u eksperimentima koje vam nisam sada pokazao, ali da je ono što je mnogo važnije da je u efektornoj fazi, u fazi akutne infekcije, u fazi kad se zaista organizam bori za život, da su ovi tretmani veoma rizični i veoma komplikovani i problematični. Postoji društvo za kalorijsku restrikciju, ljudi koji sami na sebi primenjuju kalorijsku restrikciju dobrovoljno u Sjedinjenim Državama i jedino što se, glavna preporuka za njih je da ako neko slučajno dobije bilo kakvu infekciju se momentalno vraća na punu ishranu, što je sasvim saglasno sa svim ovim našim rezultatima. Znači, u svom trenutnom obliku rapamicin verovatno nije pravi lek za produžavanje kvaliteta života, odnosno ako ga koristimo moramo jako voditi računa o njegovim nuz efektima na imunski sistem. Verovatno je pravo rešenje u nekoj suptilnijoj manipulaciji, možda kraćim dozama rapamicina, možda pravljenjem novih rapaloga na kojima se intenzivno radi, znači varijanata rapamicina kojima bi možda mogli izbeći neke od ovih negativnih posledica. Sledeći projekat u našoj laboratoriji će biti da pređemo na nešto mnogo interesantnije. Kad smo videli ovaj rad da tekila dobro reguliše život, shvatili smo da je sigurno u njoj rešenje i da treba tome da se posvetimo i to što pre na ljudima. Poslednji deo predavanja se odnosi na viruse i šta virusi rade u svim ovim pričama. I naravno, naš stari prijatelj i trenutno omiljeni virus u mojoj laboratoriji već nekoliko godina je citomegalovirus. Za razliku od virusa zapadnog Nila, virusa influence i tako dalje, citomegalovirus pripada onim virusima koje kod nas proizvode trajne infekcije, znači perzistentne infekcije koje nikada ne eliminišemo. Zarazimo se njima negde u mladosti i onda su nam družbenici dok ne umremo. Ovaj virus pripada herpes virusima, svi herpes virusi prave upravo ovakve perzistentne infekcije. Citomegalovirus posvećuje verovatno više od 90% svog genoma modulaciji imunskog sistema i procesa koje sama ćelija u kojoj je on latentan i iz koje se reaktivira, da se upravo se
taj evolutivni tango između virusa i ćelije domaćina odigrava kroz aktivnost ogromne većine gena koji se, odnosno proteina koje virus uspeva da translira. I trenutno se smatra da virus sigurno može napraviti najmanje 150, ali verovatno čak i do preko 500 do 750 različitih proteina koji učestvuju u ovim procesima. Užasno dugu koevoluciju sa domaćinom do tog nivoa da citomegalovirus šimpanza nije u stanju da inficira naše ćelije i obrnuto. Proizvodi upravo ove infekcije koje se šu latencijom i reaktiviranjem virusa u svakoj situaciji stresa možete biti sigurni da neke ćelije u vašem organizmu reaktiviraju citomegalovirus do nekog nivoa. Dok god imate kompetentan imunski sistem, vi citomegalovirus verovatno nećete osetiti. Glavni problem sa citomegalovirusom su kongenitalne infekcije koje dovode do jako ozbiljnih poremećaja. U mladosti se smatra i po novim istraživanjima izgleda da taj virus može da vas štiti od drugih infektivnih bolesti, uglavnom mehanizmima koji pospešuju funkcionisanje urođenog imunskog sistema, mada te mehanizme svakog dana otkrivamo u sve većem obimu i svakog dana nas virus iznenadi na koji način pokušava da ne umremo u neki uprošćeni način. Što se tiče imunskog starenja, manje je jasno šta se dešava sa citomegalovirusom. Postoji ogromna literatura koja je povezala razne fenomene u imunskom starenju sa citomegalovirusom. Da li su one na kraju korisne ili štetne, još uvek nije jasno. Ovo je neki pregled ovakvih informacija. Znači, u momentu kada ljudska populacija dostiže 65 godina starosti, sigurno više od 60-70% će imati citomegalovirus, pa čak u zavisnosti od zemlje odakle ste, može biti 90-95%. Neke od manifestacija imunskog starenja liče na infekciju citomegalovirusom i citomegalovirus manipuliše sigurno sistem što se najviše vidi upravo kod starih. U nekim studijama, ali relativno malim studijama, veoma ograničenim populacijama, bilo je sugerisano da ovaj virus može da skrati ostatak životnog veka. To je rađeno kod ljudi koji su bili 80-godišnjaci i 90-godišnjaci u Švedskoj, u Jenčepingu. I nije potvrđeno zaista na drugim kohortama. Ono što se zna epidemiološki definitivno, to je da citomegalovirus povezan sa povećanom učestalošću kardiovaskularnih bolesti. Možete ga skoro uvek naći u aterosklerotskim plakama. Da li je to zato što je on inficirao endotel primarno, pošto endotelne ćelije mogu biti zaražene citomegalovirusom, da li je tu došao neki makrofag koji ga je doneo. Makrofag i dendritične ćelije su druga populacija ćelija koja takođe nosi citomegalovirus i može ga reaktivirati. I da li je on tu slučajni prolaznik ili aktivno učestvuje u rastu plake i u nekom inflamatornom mehanizmu koji se tu dešava, to se još uvek ne zna. Da li je inflamacija uopšte kod reaktivacije virusa značajna, je jako veliko pitanje. Kako izgleda, šta radi virus sa imunskim sistemom na nekom grubom nivou? Znači, kad imate akutnu infekciju, sam virus će se umnožiti jako mnogo do određenog stepena. Urođena imunost će se aktivirati odmah, probat će malo da zakoči rast virusa, ali će usput i stečenu imunost uspeti da aktivira. I onda će, uglavnom, kod virusne infekcije, CD4 i CD8 ćelije, kod primarne infekcije, kad se one umnože do dovoljnog stepena, one će uspeti da kontrolišu virus i da ga kompletno eliminišu ako je posredi akutna infekcija. Memorija će se oformiti, većina efektornih ćelija će biti eliminisana procesom apoptoze i sve će se vratiti na normalu. Ukoliko ovaj virus ponovo napadne, imaćete memorijske ćelije koje će ga skoro momentalno inaktivirati, uništiti, kao i antitela koje će ga neutralisati, tako da u većini slučajeva nećete uopšte osjetiti da ste imali tu sekundarnu infekciju, a ovo je inače i
princip na kome vakcinacija funkcioniše. Ako date ovde vakcinu umesto virusa, vi ćete to isto uraditi, dobit ćete memorijske ćelije koje će vas štititi kroz život. Kod perzistentnih infekcija dolazi do drugačije dinamike. Znači, virus nikad nije kompletno eliminisan, ostaje latentan u određenim ćelijama, reaktivira se odatle i kako se svaki put kako se reaktivira, on će stimulisati ove memorijske ćelije koje su se tu napravile. I ako se reaktivira dovoljno često, vi ćete imati neto rast memorijske populacije, što je upravo ono što se dešava kod ljudi sa citomegalovirusom, gde vidite jednu populaciju limfocita specifičnih za citomegalovirus koji čak može da dostigne do polovine vaših ukupnih limfocita, što je neverovatan broj da jedan jedini virus toliko mnogo pažnje imunskog sistema zauzima. Nijedan drugi virus ne radi to na tom nivou. Čak i Epstein-Barr virus koji je blizak rođak citomegalovirusa i koga svi mi imamo u ovoj sobi i na svetu, više manje, preko 99% ljudi, ne pravi ovakvu fenomenologiju rasta memorijskih ćelija. I upravo je taj rast memorijskih ćelija, pošto su memorijske ćelije osetljive na antigen, jedan od mogućih izvora tog nekontrolisanog zapaljenja niskog nivoa, znači ako možete smatrati da ako malo ih stimulišete, pošto su one već imaju nizak prag okidanja, da bi oni mogli praviti citokine, da bi ti citokini mogli generalno da vas čine ne baš toliko zdravim u starenju. Znači, to je jedan od potencijalnih uzroka zapaljenja. Nika je u mojoj laboratoriji zanimalo da li virus još na neki način može da doprinese problemima kod ljudi koje akutno inficira i u kojima ostaje perzistentan. I postavio je pitanje da li virus možda isto tako inficira i masnu tkivo, odnosno masne ćelije. I da li potencijalno na taj način može da utiče na metaboličke procese. Pa uradio je nekoliko eksperimenata, nedovoljno da bismo nešto objavili, ali reći ću vam sve dokle smo stigli za sada u svemu tome. Znači, prvo je merio nivoe glukoze kod životinja koje su inficirane i oni koji nisu i kada sve ove rezultate tokom vremena integriše u linearnu regresiju, dobio je da postoji značajno odstupanje životinja koji su inficirani citomegalovirusom od nule, odnosno od neinficiranih životinja. Uradio je kontrole sa, ne mogu da se setim šta je koristio kao akutni virus, mislim da je koristio ponovo West Nile virus, ali u svakom slučaju da nivoi su kod inficirane grupe bili značajno viši 450 dana nakon infekcije citomegalovirusom. Krenuo je dalje da traži šta se dešava, ne znam koliko možete da vidite, ni ja nisam zadovoljan ovim rezultatom, a ni on još uvek, ali u svakom slučaju kada izoluje frakciju adipoznih ćelija i skloni od njih onu vascular stromal fraction koja zaista sadrži hematopoetske ćelije i sve ostale ćelije koje mogu da migriraju u masno tkivo i samo stavi adipocite na jedan sloj fibroblasta na kojima može da gleda replikaciju virusa, koji je virus obeležen zelenim markerom, odnosno GFP-em u ovom slučaju. Vidite da ovde kod inficiranih životinja možete vidjeti znake replikacije virusa, još uvijek su relativno diskretni. Ono što je veći problem od toga, to je da li je zaista to u adipocitima ili nije u adipocitima, što je dosta težak eksperimentalni problem. On jeste isključio hematopoetske ćelije u velikoj meri, da li ih je apsolutno isključio. Mi gledamo dva makrofaga koji su imali taj virus, koji daju ovako diskretnu sliku, to još uvijek ne znamo. Ali to je, znači, bilo adipozno tkivo iz koga je on stresom zamrzavanja i odmrzavanja aktivirao virus i definitivno je dobio pozitivan signal ovde. Takođe je uradio PCR na jedan od prvih gena virusa koji se aktiviraju, to je immediate early 1 gen. Ovo je pozitivna kontrola na PCR. Ovde vidite da u pljuvačnoj žlezdi, koje je prvo mesto gde se virus replicira, vidi diskretan signal, takođe u cervikalnom limfnom čvoru, ali i u masnom tkivu.
dok ga u bubregu nije zaista imao signal. Opet, lepo izgleda, skoro da je tu, da li mu verujemo, nismo baš sigurni. Imunološki dokazi za ovo su nešto jači, zato što kada pogledate ukupne frakcije u masnom tkivu kod inficiranih i neinficiranih životinja, limfociti rastu, ukupni bela krvna zrnca rastu kao i neutrofili, ove ostale ćelije nešto manje, ali manje ih i ima. Ako pogledamo zašto su specifične te ćelije, opet kad pogledamo subpopulacije CD8 limfocite, vidite da CD8 limfocita izuzetno mnogo ima u odnosu na kontrole, ovo je skoro sve ili ništa efekat. Najviše ima ćelija efektornih i efektorno-memorijskih, koje su upravo onaj tip ćelija koji bi odgovarao na perzistentnu infekciju. U tom balansu imamo i neposredno efektornih ćelija, znači ovdje smo samo gledali ove efektorne ćelije, kog su fenotipa, da li više naginju memoriji ili efektornoj funkciji, i jednih i drugih ima jako mnogo. Ono što je mnogo važnije, to je što su te ćelije zaista specifične za citomegalovirus, ovo je bojenje tim tetramerima koje se specifično vezuju za određene te ćelijske receptore. Tetrameri nose peptide od citomegalovirusa ili od kontrolnih mikrobnih patogena, i kad god ih uradimo kod kontrolnih grupa nemamo apsolutno nikakav signal. Ovo je visoko specifična tehnika. Ovo su tri različita proteina citomegalovirusa. Akutna faza, sedmi dan. M45 je dominantan antigen u toj fazi, ali je on akutan i on se neće posle toga, ćelije koje su specifične za M45 se neće akumulirati nakon toga u hroničnoj fazi. Akumulirat će se ćelije koje su specifične za M139 i za M38, koje su ovde nešto malo niže. A ako sačekate malo da prođe nešto više vremena, 18 dana, ponovo vidite da ima mnogo CD8 limfocita, ima nešto manje, ali ima i CD4. I opet vidite da su sada u ovoj situaciji M38 počinje da dominira, 139 je tu, 45 nismo ni pokazali, on je ovde skoro na nuli u ovoj fazi. Isto tako se vidi da ostale ćelije nisu specifično se akumulirale 18. dana nakon infekcije, ni makrofaga jednog ili drugog tipa, proinflamatornih ili antiinflamatornih, kao ni NK ćelija, nema ništa više kod inficiranih u inficiranom adipoznom tkivu. Niko je uradio kontrolu specifičnosti da bude siguran da ovo nisu, ove specifične ćelije za CMV se nisu slučajno našle tu. Uradio je infekciju listerijom, napravio je memorijske ćelije koje su specifične za listeriju i nakon toga je sačekao do 400 i nešto dana, znači 480. dana je radio analizu i u adipoznom tkivu je samo našao ćelije koje su specifične za citomegalovirus, ali ne za antigen koji je nosila listerija. U ovom slučaju je to rekombinantna listerija koja je nosio valbumin, zato imate ovu skraćenicu ova koja ovde označava specifično. Znači, ovo je bio visoko specifična akumulacija ćelija. I onda je na kraju se ponovo počeo da se igra sa bojenjem. Imao je obeležene CD8 limfocite i gledao je kad ih ubrizga da li će se one naći u adipoznom tkivu, i zaista ih je našao u adipoznom tkivu nakon 10. meseca kod životinja iste starosti. One nisu slučajno migrirale u tkivo, odnosno bilo ih je, ako ih je bilo, bilo ih je daleko manje. Tako da je na kraju uradio eksperiment posle skoro dve godine od infekcije, odnosno kad su životinje imale više od dve godine, i ponovo je našao da je broj leukocita i dalje povišen u adipoznom tkivu. Limfociti primarno, neutrofila isto tako ima nešto. Bazofila, eozinofila je bilo tu i tamo. Ukazuje i dalje na veći nivo zapaljenja u ovom masnom tkivu. I ponovo je i na tom nivou video da se ove te limfociti specifični za citomegalovirus zaista održavaju u adipoznom tkivu. CD4 limfociti u tom momentu nisu značajno povećani, što ima smisla jer su ovo sve CD8 epitopi, znači ove ćelije koje su ovde povećane, sadrže direktno
ćelije koje su specifične za antigene citomegalovirusa za koje se zna da se eksprimiraju u hroničnoj fazi, a ne u akutnoj fazi. Ja mislim da je ovo jedan od poslednjih slajdova. Ovde je gledao rezidentnu memoriju, video je da takođe, i to je posebna vrsta te limfocita koja se nalazi upravo na mestima gde su ćelije bile stimulisane ranije i to je i dalje je povišeno u određenoj meri, a da najviše ima ove efektorno-memorijskih ćelija, što je upravo saglasno sa tipom ćelije koje normalno odgovara na citomegalovirus. A ovo možemo da preskočimo, možemo da se vratimo na zaključke. Znači, naši dosadašnji rezultati zaista sugerišu da bi CMV mogao direktno inficirati adipocite i da postoji mogućnost da direktno utiče na njihovu mogućnost, odnosno kapacitet metabolisanja glukoze, što bi sugerisalo da bi ovaj virus mogao u određenim situacijama da pospeši tip 2 dijabetes i intoleranciju na glukozu. To je glavna hipoteza koju niko sada istražuje. Infiltracija adipoznog tkiva sa CMV specifičnim CD8 limfocitima je vrlo specifična i selektivna i u saglasnosti je sa ovom hipotezom. Imamo druge preliminarne rezultate koje sugerišu da glukozni metabolizam i tolerancija takođe su poremećeni u slučaju infekcije ovim virusom. Sad, kontrolni eksperimenti koji su značajni, to je da vidimo da li svaki virus koji može da inficira adipocite, kao što je adenovirus tip 5 recimo i vakcinije virus može da da slične poremeće, bez obzira da li se reaktiviraju ili ne reaktiviraju. To su akutni virusi, relativno gledano, koji možda mogu, možda ne mogu da naprave ovo isto. A potvrda ove hipoteze, nju ćemo tražiti kroz genetske manipulacije i dodatna virološka ispitivanja, i to bi bilo to za sada. Biće mi drago da odgovorim na bilo koje pitanje koje imate. Hvala veliko.